Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zajedno je sa članom Gradskog veća za obrazovanje Vladimirom Jelićem obišao radove koji se izvode na budućem objektu predškolske ustanove Radosno detinjstvo na raskrsnici Orahove ulice i ulice Rade Smiljanov na Klisi. Planirani kapacitet vrtića je oko 250 do 300 dece, a u sklopu vrtića nalaze se 4 jaslene grupe za decu od 1 do 3 godine i 8 grupa za stariju dobnu grupu od 3 do 6 godina. Počeli su radovi na izgradnji novog obdaništa na Klisi u Orahovoj ulici. Gradi se objekat površine 3250 metara kvadratnih i u njemu će za oko godinu dana biti smešteno 12 grupa dece različitog uzrasta. Kapacitet vrtića će biti između 250 i 300 dece i ona će biti smeštena u najmodernijem objektu te namene u Novom Sadu. Ovo je veliki izazov za kompanije i projekte koji rade na tom projektu, a svi zajedno se postavljanjem visokih standarda za izgradnju trudimo da stvaramo još bolje uslove za našu decu. Time smanjujemo listu čekanja za upis dece u predškolsku ustanovu Radosno detinjstvo, ali također menjamo na bolje izgled čitavog dela grada. Naime, Uprava za građevinsko zemljište kreće u projekte parternog uređenja u tom lokalitetu. I kao što smo potpuno promenili sliku Klise izgradnjom Sent-Andrejskog bulevara, tako i ova investicija stvara bolje uslove za život svih građana. Vrednost izgradnje objekta je 320 miliona dinara, uz dodatak 8 miliona dinara za projektovanje i 10 miliona dinara za opremanje, a sve je finansirano iz budžeta grada preko Gradske uprave za obrazovanje. Juče smo odlukom o rebalansu izdvojili dodatna sredstva za projektovanje još 3 nova obdaništa na Sajlovu, Adicama i Veterniku, a u toku su radovi na proširenju vrtića u Budisavi, Kaću, Rumenki i Ledincima. Također projektuje se i obdanište na Jugovićevu, gde se grade stanovi za pripadnike službi bezbednosti. Verujem da ćemo u narednih nekoliko meseci smanjiti listu čekanja za oko 600 dece, a onda se približavamo broju od 17.000 ukupno upisane dece u Radosno detinjstvo, dok uz to subvencionišemo boravak 3.000 dece u privatnim vrtićima. Nastavit ćemo sa subvencijama, a cenu boravka u Radosnom detinjstvu nismo podizali, već iz budžeta izdvajamo više sredstava kako teret plaćanja ne bi pao na roditelje. Radujemo se i što će se vaspitačicama i svim zaposlenima u toj ustanovi povećati plata za 9%, a dobit će i solidarnu pomoć od grada i države, tako da će naše vaspitačice od ove godine imati daleko pristojnija primanja nego ranije, rekao je gradonačelnik Miloš Vučević. Ukupna površina građevinske parcele je 4.738 metara kvadratnih, a ugovorena vrednost radova iznosi 320 miliona 417 789 dinara sa PDV-om. Predviđeni rok za završetak radova je 12 meseci, računajući od dana uvođenja u posao, to jest od oktobra 2020. godine.